Opština Babušnice ima oko 12.000 stanovnika. Iako spada u nerazvijene, odnosno devastirane opštine četvrte kategorije, u njoj posluju četiri velike kompanije. Najstarija tekstilna firma je Lisca, koja radi u ovoj opštini već 40 godina. Pored Lisce, svoj pogon unutrašnjih guma ima i Tigar Tires, kao i tekstilna fabrika DMD Fiore. Najveća firma je D-Company, u kojoj radi oko 400 radnika. U ove četiri kompanije radi ukupno oko 1000 radnika. Ministarka privrede Anđelka Atanasković posle obilaska firme D-Company istakla je da su male i srednje preduzeća motor privrede u Srbiji. U ovako devastiranom području, kada vidite da ima četiri firme koje odlično radi i posluju, to je stvarno veliki plus i velika motivacija za druge privrednike da se prijave. Kao što znate, mi imamo, Ministarstvo privrede ima četiri projekta sada i mogućnosti za sve privrednike. Ja ovom prilikom ponovo ih pozivam i moja neka emisija baš da ljude nateram da razmišljaju o početcima posla, da koriste sredstva naša iz Ministarstva privrede. Firma D-Company pruža mogućnost za realizovanje praktične nastave učenicima tehničke škole u Pirotu, koji se školuju po dualnom modelu obrazovanja. Porodična firma D-Company u Babušnici posluje od 1992. godine. Upošljava oko 400 radnika u tri proizvodna pogona, dva u Babušnici i jednom proizvodnom pogonu u Pirotu. Njihova osnovna delatnost je proizvodnja alata za gumarsku industriju. Vlasnik ove firme, Dragan Ćirić, istakao je da zbog epidemije koronavirusa prošle godine gotovo 300 radnika nije radilo. U marta meseca zaustavili proizvodnju, ne zbog naše volje, nego zato što su u Evropi svi zatvorili, ti naši klijenti i Mišleni se zatvorili su i nisu mogli da izvozimo. Kako vidite budućnost za nadalje? Što se tiče nas, nema problema za posao. Posao imamo, znači mi skoro sve izvozimo. Ova poznata babušnička firma posluje u sistemu slobodne zone Pirot. Zona pruža brojne mogućnosti za olakšano poslovanje i dolazak novih investitora. Obzirom da imamo tako jakog privrednika u jednoj maloj opštini koja je egal sa onim kompanijama koje rade kalupe za gumu u svetu i koja radi za multinacionalnu kompaniju Michelin iz Francuske, je samo dokaz da i u malim sredinama, ako neko ima dobru viziju i ako ima dobar potencijal, može da ostvari i dobar rezultat. Predsjednica opštine Babušnica Ivana Stojičić rekla je da će lokalna samouprava u saradnji sa državom i nadležnim ministarstvima nastaviti da pomaže privrednike iz ove opštine. Moram da napomenem da u ovim kompanijama nije bilo otpuštanja od početka epidemije. Naprotiv, ove godine imaju nekih 100 radnika više u odnosu na prošlu godinu. Svakako i pomoć države, podsticajne mere koje je država pružila poslednjih godinu dana od velikog su značaja, a mi kao lokalna samouprava nastojat ćemo da kroz razvoj infrastrukture i neke druge podsticajne mere podržimo našu privredu i dalje. Obilaskom fabrike D-Company završena je dvodnevna poseta delegacije Ministarstva privrede, Regionalne privredne komore Niš i Regionalne agencije Jug Pirotskom okrugu.